Opština Petrovac na Mlavi obaveštava građane da se u periodu 29. avgusta do 5. septembra 2020. godine radovi na gasifikaciji izvode u sledećim ulicama u gradu: Veljka Vlahovića, Ilije Kovačevića, Veljka Dugoševića, Milana Tančića i Narodnog fronta, delovi između Petra Dobrnca i Srpskih vladara, Dragoševa, Milana Rakića, deo iz Dragoševe, Steve Milovanovića, Drageta Živkovića, naselje Kamenovo, leva strana iz pravca Požarevca, Zvonarska, naselje Leskovac, deonica uz državni put Petrovac-Žagubica između Stamničke reke i Leskovca. Obaveštavaju se svi zainteresovani za priključivanje na gasovod da se jave na 064 85 50703.